Drage gledalke in gledalci, nahajamo se v Beogradu na Filozofski fakulteti. Z menoj je zgodovinar Aleksander Životić, ki ga lepo pozdravljam. Profesor Životić, vi se ukvarjate, vi ste zgodovinar. V socialističnoj Jugoslaviji Kosovo je bilo najkritičnija točka u međunacionalnim odnosima i jedan od glavnih faktora raspada zemlje. Desetine sastanaka najviših saveznih vlasti, razne ekonomske i političke mere, kao i uvodenje vanrednog stanja, ništa nisu smirili situaciju i doprineli rešenju tog pitanja. Šta mislite, šta je bio uzrok ovog nerešljivog sukoba? Problem Kosova i Metohije je zaista jedan vrlo dug problem u jugoslovenskoj državi. On je obeležio postojanje čitave jugoslovenske države, dakle od njenog nastanka do nestanka, od trenutka kada se nakon Balkanskih ratova taj prostor našao u sastavu Kraljevine Srbije, potom Jugoslovenske kraljevine i nakon Drugog svetskog rata socijalističke Jugoslavije. To je bio problem koji se povremeno javlja u svom zaista agresivnom vidu, povremeno se stišavao, međutim on predstavlja jednu konstantu koja je suštinski proizvod dugotrajnih istorijskih procesa. To je u osnovi sukob dve nacionalne ideje na jednom nivou, na drugom nivou taj sukob ima svoju teritorijalnu dimenziju. On je naročito počeo da tinja posle 1980. godine, posle smrti Josipa Broza Tita, kada počinju i same kohezivne veze unutar jugoslovenske države da se ubrzano rastaču, da zajedno sa političkom i ekonomskom krizom, kriza celokupnog državnog sistema dobija sve više na značaju. To je vreme kada rastu nacionalizmi. Dakle, čitav taj period 80. godina jeste bio period kada je to pitanje prosto se provlačilo kroz sve moguće forume i sve moguće druge aspekte i države i društva. Dakle, to je problem koji započinje u tom periodu da se tretira kao opšti jugoslovenski problem, da bi na kraju te decenije on u stvari postao problem same Republike Srbije u predvečerje raspada jugoslovenske države. Da, ali posle je taj problem se i internacionalizirao nakon raspada Jugoslavije, ne? Svakako taj problem dobija tu internacionalnu dimenziju, a prosto smatram da je pogrešno i sa istorijske, ali sa historiografske strane posmatrati taj problem izolovano od procesa raspada jugoslovenske države. On svakako jeste sastavni deo toga. Od momenta kada je ustavnim amandmanima suštinski suspendovana autonomija Kosova i Metohije, taj problem je prosto bio u tišini, u nekoj vrsti zavetrine sukoba, prvo u Sloveniji, potom u Hrvatskoj, zatim u Bosni i Hercegovini, da bi on počeo da ulazi u orbitu interesovanja i na samom lokalu, ali naročito na međunarodnom planu posle Dejtonskog mirovnog sporazuma, kada se činilo dakle da je jugoslovenska kriza okončana, on tada dobija i tu internacionalnu dimenziju. Recimo, srpsko rukovodstvo je pokušalo tome da parira, recimo to je jedna inicijativa Slobodana Miloševića preko tadašnjeg albanskog premijera Fatosa Nanoa, dakle njihov sastanak na Krafu, međutim ni to nije dovelo do stišavanja problema koji je već od 1997. godine počeo da dobija, pored lokalne dimenzije, međunarodnu dimenziju, dakle zainteresovanost pre svega zapadnih zemalja, a naročito Sjedinjenih Američkih Država. Da, i Sjedinjene Američke Države, odnosno NATO, 1999. je i bombardirao Srbiju zbog tog pitanja. Srbija je bila bombardirana, bilo je oko 500 žrtava,
infrastruktura je uništena, srpske snage su morale da se povuku sa Kosova, ali je došlo do priznanja bivše autonomne pokrajine kao države. Znači Kosovo je bilo priznato kao država. Kako se u Srbiji gleda na ove događaje koji su prema tumačenju Zapada pomogli da se Srbija oslobodi Miloševića i krene na demokratski put, ali suštinski napad je promenio geostrateške odnose na Balkanu. Danas su sve susedne zemlje Srbije u NATO, ali na Kosovu postoji i velika američka vojna baza, zapravo jedna država u državi. Pa suštinski, vidite, u vreme kada je počela da se zahuktava kosovska kriza, dakle 97. 98. godine, tada je još uvijek bilo aktuelno pitanje odnosa Srbije sa zapadnim svetom. Vidite, posle Dejtonskog mirovnog sporazuma, naročito u vreme kada se on oblikovao, Slobodan Milošević je bio ljubimac zapadnog sveta. On je od strane pre svega Sjedinjenih Američkih Država označavan glavnim faktorom mira i stabilnosti na Balkanu. Tada se i govorilo ne samo o evropskim integracijama tadašnje Savezne Republike Jugoslavije, odnosno Srbije i Crne Gore, već se razmišljalo i o mogućnosti uključivanja Savezne Republike Jugoslavije u NATO. Međutim, ti pregovori i uopšte čitav imidž Srbije na zapadu se promenio počevši od 1997. godine kada su započele prve oružane akcije Albanaca na Kosovu i Metohiji, onda su usledile prvo reakcije organa bezbednosti, pre svega policije, postepeno se kasnije i vojska uključivala, ta kriza je kulminirala u jesen 1998. godine, da bi se ona završila jednim sporazumom koji je značio dolazak verifikacione misije na prostor Kosova i Metohije. Međutim, sa propašću pregovora u Rambujeu prosto se otvorio put ka oružanoj intervenciji. Posle toga su zapadne sile donele odluku da vojno intervenišu. Samim pregovorima u Rambujeu, koji su bili u osnovi kontroverzni, u početku su i jedna i druga strana bile vrlo rezervisane, čak Srpska mnogo konstruktivnija u odnosu na albansku, međutim ono što je kasnije usledilo u drugoj fazi jeste bio suštinski ultimatum koji bi malo koja zemlja prihvatila, dakle on je podrazumevao ulazak NATO snaga na čitavu teritoriju Savezne Republike Jugoslavije, njihovo slobodno kretanje, korišćenje svih resursa i mnogo toga, a to je podrazumevalo, dakle, da se status Kosova i Metohije reši nakon 3 godine putem jednog plebiscita. Međutim, samo bombardovanje, odnosno agresija na Saveznu Republiku Jugoslaviju je započela martu 1999. potrajala do juna, završila se Kumanovskim sporazumom i rezolucijom 1244, ali zašto je to bitno naglasiti? Srbija je suštinski pristala da povuče sve svoje organe vlasti sa prostora Kosova i Metohije, uključujući i vojne i bezbednosne snage. Međutim, rezolucija Saveta bezbednosti, koja je na neki način legalizovala naknadno bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije, je sačuvalo suverenitet Savezne Republike Jugoslavije i Srbije na tim prostorom. A svakako, gledano iz ugla Zapada, bombardovanje i sankcije koje su ponovo uvedene jesu uticale na kraj vlasti Slobodana Miloševića, međutim, suštinski nisu uticale na rešavanje onih gorućih problema koji su postojali na čitavom Balkanu, a naročito kada je u pitanju Kosovo i Metohija. I u svim onim danima koji će uslediti posle tih oktobarskih događaja 2000. suštinski prostor južne srpske pokrajine je bivao sve dalje i dalje od Republike Srbije. Sam pristanak tada Srbije da se Kosovo i Metohija tretiraju kao poseban statistički region, recimo, pa kasnije pozivni broj telefonski, pa zatim niz drugih akata koji su se ticali priznavanja određenih dokumenata i ostalog, neuspeh pregovora koji su prvo započeli u Beču, zatim krah Ahtisarijevog
plana doveli su dotle, dakle, da je došlo do samoproglašene nezavisnosti Kosova i Metohije. Naravno, Srbija tu odluku nikako nije mogla da prihvati, usledio je talas priznanja od strane zapadnih zemalja, a neke manje zemlje su među vremenu povukle ili su privremeno stornirale to priznanje do poslednjeg, uslovno rečeno, velikog priznanja koje je usledilo od strane Izraela kao posledica Vašingtonskog sporazuma. Da idemo još malo na odnos između Kosova i Albanije, jer su Kosovo i Albanija blisko nekako povezani. Aktualni albanski predsjednik Ali Rama otvoreno kaže da će Kosovo i Albanija imati zajedničke ambasade, zajedničku spoljnu politiku, pa čak i zajedničkog predsjednika, ali da je cilj ujedinjenje čim međunarodne okolnosti to dozvole. Šta bi to značilo za Srbiju i ceo Balkan? Naime, Albanci predstavljaju najmanje četvrtinu stanovništva i u Makedoniji, u Crnoj Gori ih je oko 5%, ili žive homogeno na jugu zemlje i zbog unutrašnjih odnosa zapravo na mnogo načina diktiraju crnogorsku politiku. Trenutno tačno imaju čak i predsjednika vlade. Kako to? Tako je. Vidite, kada pogledate šta je osnova albanske nacionalne ideje, od momenta kada se ona oblikovala u vreme velike istočne krize, u predvečerje velikih promena na Balkanu, koje su rezultirale i ustancima i ratovima, a potom i odlukama Berlinskog kongresa, vidite da je ta ideja o nacionalnom okupljanju Albanaca veoma živa. Ta ideja koja podrazumeva Albaniju 4 vilajeta, kosovskog, bitoljskog i janjinskog, koja podrazumeva, dakle, da svi Albanci na tom prostoru gde su tada činili nešto više od trećine stanovnika, budućnosti treba da čine jedan integralni prostor, dakle, jedne zajedničke države, a vidite da se radi o jednom vrlo živom nacionalnom projektu. Ideja o nacionalnom okupljanju Albanaca se pronela kroz čitav 20. vek, nekada je bila ostavljena po strani, nekada je bila aktuelnija, bez obzira u koji su režimi bili u pitanju, da li on bio komunističkog karaktera, da li uslovno rečeno demokratskog ili nacionalističkog, ta ideja je bila živa. Ono što je karakteristično takođe za tu ideju, to je da su Albanci uvek kreditora za tu ideju tražili uvek u redu najmoćnijih zemalja sveta i najzainteresovanijih sila za sam Balkan. U tom pogledu sve ono što se trenutno dešava, ono što govore, dakle, albansko državno vođstvo u stvari predstavlja produkt jedne takve ideje. Sam Rama kada govori o prostoru Kosova i Metohije, on uvek ima u vidu i zapadni deo Makedonije, ali i istočne delove Crne Gore, dakle sve one delove koji su naseljeni Albancima. Osto vidite, kada pogledate kakav je taj projekat nacionalne ideje, vidite da naročito mesto zauzimaju prostor Kosova i Metohije. Uvek se za Kosovo govorilo da je Kosovo glava albanske države. Kada pogledate ko su nosioci albanske ideje, vidite da su oni uglavnom poreklom sa Kosova, čak možda i dominantniji u odnosu na one koji su poreklom, recimo, iz centralnih delova Albanije. Dakle, vidite, ta ideja je svakako živa, a ona je aktuelna kroz taj proces čiji smo svedoci danas, a to je jedan opšte evropski proces brisanja granica, prosto se i na taj način zaokružuje albanski nacionalni prostor. Ako uzmete u obzir koliki je bio procenat albanskog stanovništva na tim teritorijama sredinom 19. veka, koliki je danas, vidite, dakle, da je taj prostor i u tom etničkom smislu suštinski zaokružen. A šta bi to značilo da se to zaokruži i ovako? Pa ste hipotetički, to bi bio ogroman, prvo veliki presedan, dakle, ogromna jedna promena koja ne bi bila samo geopolitičkog karaktera, ona bi označila završetak ovog započetog procesa, rušenja principa na kojem počivaju međunarodni odnosi, ona bi svakako promenila ne samo političku kartu Balkana i uopšte tu mini
bezbednostnu arhitekturu koju imamo u ovom delu Evrope, ona bi izazvala u političkom smislu lančanu reakciju susednih zemalja, dakle ona bi bila, ako gledate u nekom geopolitičkom smislu, kontrateg Srbije, ali ne samo kontrateg, već neka vrsta izazivača. Tu bi svakako moramo da računamo na još dva vrlo važna faktora na Balkanu, koji bi sigurno bili zainteresovani. Jedan je svakako grčki, s obzirom da toj veliko albanskoj nacionalnoj ideji Grčka zauzima važno mesto, a Bugarska sa svim svojim, pa ne možemo reći samo pretenzijama, ali tim istorijskim sentimentima prema Makedoniji svakako bi reagovala. To bi izazvalo verovatno i reakciju jednog šireg kruga regionalnih sila, poput recimo Turske, koja nastupa sve više kao zaštitnik balkanske muslimanske populacije, ali vidite, tu bi se po meni u najgoroj situaciji našla Makedonija, čiji bi opstanak bio u potpunosti ugrožen. Ako bi kojim slučajem Albanci ostvarili svoje pretenzije na prostor do obala Vardara, Bugarska sa svojom tradicionalnom zainteresovanošću za istočnu Makedoniju bi svakako reagovala. Šta bi se onda u tom slučaju desilo? Dakle, to bi bio zaista jedan ogroman geopolitički lom na Balkanu. Pre svega, a onda bi potom izazvao niz drugih lančanih reakcija. Sad ste mi već nekako odgovorili na moje sljedeće pitanje, šta se može očekivati u budućnosti. Naime, stalni sukobi kao što su bili zbog izbora na severu Kosova i nedavni pokušaj oružane pobune, oscilacije povećavanja i smanjenja međunarodnih snaga u zavisnosti od situacije na Kosovu, znači održavanje nekakvog zamrznutog stanja. Po uzoru na Kipar, recimo. Jedino rješenje u uključivanju u Evropsku zajednicu, što se danas čini prilično utopijsko očekivanje. Šta vi mislite? Situacija na samom terenu jeste izuzetno teška. Ona je opterećena ne samo ovim decenijskim problemima, već i problemima koji u direktnom vidu utiču na život samih i Srba i Albanaca na terenu, a dešavali su se u poslednjih godinu dana. Dakle, od izlaska Srba iz institucija, njihovog povlačenja iz policijskih snaga, potom ove nesrećne najnovije oružane pobune, neuspelih sporazuma i razgovora između srpske i albanske strane. Sve to nas sada dovodi u jednu situaciju u kojoj se prosto ne vidi jednostavan izlaz. Ono što je sada tendencija, to je pritisak velike petorke i na zvanični Beograd i na Prištinu da se ponovo obnove sami pregovori i da oni rezultiraju nekakvim efektivnim sporazumom. Naravno, do toga će biti veoma teško da se dođe, osim ako prosto najzainteresovanije velike sile oličene takozvanoj velikoj petorki ne budu izvršile pritisak. Međutim, pitanje je koliko je recimo Kurti spreman da izađe u susret i da ispuni ono što je prihvaćeno još u Briselu 2013. Dakle, da formira zajednicu opština sa srpskom većinom, ili će i dalje voditi tvrdoglavu izazivačku politiku. To ćemo videti u budućnosti. Prosto i do ovog nesrećnog događaja u okolini manastira Banjska, on je napravio toliko štete pregovorima da su i zapadne sile koje su blagonaklone prema albanskoj strani morale da reaguju i da povuku određene kaznene mere. Dakle, vidjet ćemo, pregovori se nastavljaju već koliko sutra, vidjet ćemo koliko će dati rezultate u budućnosti. Međutim, u senci velikih geopolitičkih promjena u Evropi trenutno i u situaciji u kojoj imamo suštinski jedan rat u Evropi i jednu krizu u najbližem evropskom susedstvu, kosovski problem dobija na svojoj
vidljivosti. Ja ne smatram da on spada u problem koji će pasti u senku dešavanja u Ukrajini i na Bliskom istoku, već da je upravo u senci ta dva velika sukoba i ovaj treći koji zaista preti da destabilizuje ne samo ovaj region, već možda i širi prostor, će morati na neki način da se reguliše, da li privremenog ili trajnijeg karaktera. Bilo bi dobro da se to reši jednom. Bilo bi dobro, jer to je problem koji prosto opterećuje Srbiju više od jednog veka. To je problem bez čijeg rešavanja prosto ni Srbi, ni Albanci neće moći da idu napred, jer vidite, dok god je taj problem prisutan u svom eklatantnom vidu, dotle će on kočiti sve ostale poluge razvoja. A zamrznut konflikt koji ste pomenuli, po meni je najveća nesreća i za jednu i za drugu stranu. Jer šta to znači zamrznuti konflikt? Znači da imate konflikt, da se vi ne bavite njim, ali da se u suštini on bavi vama, jer vam utiče na sve aspekte života, utiče na produkovanje čitavog niza drugih problema i jednostavno to bi značilo možda i bežati od suštine problema. A ako ne idete u susret događajima, ne možete da ih rešite. A ako ne rešavate događaje, rešavate probleme, uskraćujete sami sebi pravo na budućnost i ne samo sebi, već i budućim generacijama. A sam problem, pazite, Kosova i Metohije vam govori o još nečem. Mi decenijama nismo imali popis stanovnika. Ne znamo koliko ljudi živi. A Srbi se masovno iseljavaju. Neki iz razloga zato što se prosto ne osjećaju bezbedno. A drugi iz ekonomskih razloga. Ogroman broj Albanaca je otišao iz ekonomskih razloga. I dok postoji sukob oko teritorije, oko prostora, jednostavno ljudi ostaju po strani, ostaju na marginama, a oni se iseljavaju jer jednostavno ne vide budućnost ni za sebe, ni za svoju decu na tom prostoru. Tako je, da. Politika bi tu trebala da nađe rješenje. Svakako. Profesor Životić, hvala na razgovoru. Hvala vam.